Takmičenje vinara je i ove godine neizostavni deo manifestacije u okviru kojeg će posetiocima biti na raspolaganju i degustacija domaćih vina pored reke Vlasine. U toku su i konkursi za najbolju pesmu i karikaturu na temu vina i grožđa, zatim za izbor vlasinskih vila kao i za plivanje za vinsko burence, koji će biti otvoreni do 30. jula. Za razliku od prethodnih godina, u sklopu 37. po redu vinskog bala neće biti održan izbor boginje vina, nego će po uzoru na sam početak manifestacije, koji datira iz 60. godina prošlog veka, biti izabrane takozvane vinogradarske vile, koje će predstavljati novi zaštitni znak manifestacije i turističke promocije Vlasotince. Priprema za Vlasinski kotlić će se održati u Maričkinom. Nakon toga se pliva za vinsko burence, najbolji dobijaju naravno nagrade. I nakon toga imamo zvanično otvaranje sa početkom od 19 sati. Novina je također što neće biti oficijalni deo programa na letnjoj pozornici, zato što nas čekaju dva koncerta. Koncert Gabriele Pejčev i Šaka Polumenta. Već će se održati, kažem, na keju pored česme. Iz budžeta opštine Vlasotince ovaj festival, koji proslavlja bogatu i slavnu istoriju razvoja vlasotinačkog vinogorja, će biti finansiran sredstvima u visini od 3,5 miliona dinara. Kao razlog zbog čega je smanjen obim manifestacije, navedene su faktičke eksproprijacije usled kojih su prepolovljena planirana sredstva. Manifestacija će se, za razliku od prethodnih godina, ove godine održati samo jedan dan. Već vam je poznato da su u pitanju faktičke eksproprijacije, odnosno problemi vezani za naplatu po presudama za zauzeće imovine za puteve koje su ranije prosečeni, ranije decenija. U okviru zabavnog programa vinskog bala, koji će početi u 19 časova, u subotu 5. avgusta, pored nastupa mažoretkinje i violinistkinje Hristine Jović, posetioci mogu da očekuju i performans kulturno-umetničkih društava Bratstvo i Sveta Trojica.